Belegiška škola Vera Miščević ugostila je već tradicionalno 61 osnovca sa teritorije Staropazovačke opštine na opštinskom takmičenju iz predmeta tehnika i tehnologija, nekadašnjeg tehničkog i informatičkog obrazovanja. Cilj ovog takmičenja jeste da učenici prikažu svoje stvaralačke i inovativne sposobnosti, ali i da shvate značaj sticanja funkcionalnih znanja koje su vezana za ono što definiše uspeh u 21. veku, a to je tehničko-tehnološka svest. Deca rade testove, znači rade testove 45 minuta, nakon toga imaju pauzu za ručak ili za užinu, a poslije toga imaju praktični deo kada rade, znači izrađuju praktične neke modele, makete od papira i raznih, da kažem, lakše obradivih materijala i u osmom razredu rade elektrotehniku, povezuju električne šeme. Nadmetanja poput ovih razvijaju takmičarski duh i želju za stalnim napredovanjem kod učenika, a osnovci iz Staropazovačke opštine usaglasili su se da test nije bio težak i da im je tehnika i tehnologija jedan od dražih predmeta. Danas sam došao tu da se takmičim na takmičenje iz tehničkog. Nisu bili teški zadaci, očekivao sam da će biti teži malo. Ovo je prvi deo, ovdje smo radili teoriju, a poslije ide drugi deo, tu pravimo nešto. Ja obožavam tehniku i tehnologiju, bila mi je baš dobro na testu i sve sam znala, mislim da ću proći dalje. Test je bio dobar, nije bio toliko težak i veoma je zanimljiv ovaj predmet. Jako mi sviđa, zato idem iz njega na takmičenje. Naredni korak za učenike koji najbolje odrade test u ovom krugu takmičenja jeste okružno takmičenje, koje će se održati 2. aprila također u Belegiškoj školi, na kojem će učestvovati sve škole iz Srema.